U Bosni i Hercegovini 1. mart obilježava se kao Dan civilne zaštite. To je podsjećanje na 1. mart 1972. godine, kada je formirana Međunarodna organizacija civilne zaštite. Prilika je to da se sumiraju godišnji rezultati i istaknutim pojedincima dodijele priznanja za doprinos u izgradnji sistema zaštite i spašavanja. Godina koja je iza nas po mnogo čemu je bila specifična i teška, te je suočavanje sa mnogobrojnim problemima bio veliki izazov za sve strukture uključene u sistem zaštite i spašavanja. Od prosvjeda građana kada smo imali situaciju kada su zapaljene zgrade kantona i općine Tuzla, kada smo koordiniranom akcijom vatrogasaca Srebrenika, Kalesije, Tuzle i Lukavca ugasili te požare i spriječili više milijonsku štetu, do odgovora na prirodnu nesreću koja je bila katastrofalnih razmjera i u dijelu poplava, klizišta i grada na našem kantonu u 2014. godini. U organizaciju oko evakuacija, zbrinjavanja stanovništva i napora da se stabilizuje stanje, maksimalne napore dale su općinske organizacije civilne zaštite. Samo na području Tuzle registrovano je preko 2170 klizišta, te je služba civilne zaštite na usluzi građanima bila 24 sata. Ali ako govorimo o odnosu između štaba civilne zaštite općine Tuzla ili grada Tuzle i kantona, onda moram reći da je tu bila sada na jednom zaista zavidnom nivou i znam dobro da je gospodin direktor uprave civilne zaštite uglavnom se na svim našim većim problemima direktno uključivao, tako da rešava probleme kod toga. U akcijama zaštite i spašavanja nezaobilazna je i uloga Crvenog križa Tuzla, koji se također našao među istaknutim organizacijama čiji rad i trud u vrijeme prirodne nesreće su prepoznali i građani, ali i nadležne institucije. Ono što je dobro je to da zajednički znači radimo na prevenciji nastanka prirodne nesreće i radimo znači na eliminaciji uzroka, odnosno na sanaciji šteta. Ono što mogu s ponosom reći da je u prošlogodišnjoj prirodnoj nesreći Crveni križ u Bosni i Hercegovini imao značajnu ulogu da je aktivirao veliki broj volontera koji su radili danonoćno na terenu. Na području Tuzlanskog kantona u periodu maj-avgust 2014. godine aktivirano je gotovo 7000 klizišta i odrona koji su uništili cijela naselja i nanijeli ogromnu materijalnu štetu, dok je poplavama bilo ugroženo više stotina stambenih i pomoćnih objekata, industrijskih objekata i poljoprivrednog zemljišta. Dostignuta je rekordna visina preljeva na brani hidroakumulacije Modrac od 3,42 metra, što je dovelo u opasnost stabilnost objekta brane. U prekidu je bio putni i željezni saobraćaj i poplavljeni i oštećeni magistralni i regionalni putevi. U toku trajanja nesreće i u akcijama zaštite i spašavanja nije bilo smrtnog stradanja građana i spasilaca, ali će štete direktne i indirektne vjerovatno dosegnuti 1 milijardu konvertibilnih maraka.